A čudno je da nije bilo onog pljuska, onog turbo injection, onaj 120 litara za 15 minuta, niko ne bi uradio onu kanalizaciju, uveo u Borču, Ovču, Hrnjaču i tamo. Znači, tek sad ima da se nade ovi Ovča, Borča, Hrnjača, da imaju kanalizaciju, ovu modernu kanalizaciju koja je trebala da se uvede pre 25 godina. Znači, kada bude navrla voda kod tebe, onda će oni da investiraju. Tek sad. I sad se svi spasioci pojavljuju sad, vatrogasci, obono, da se pojavljuju u Borči, Ovči i Krnjači, a njih bilo uopšte, jer nije bilo ni požara. Tek sad spasioci dolaze da spašavaju narod kad je navrla voda. Viš kako koči ovaj, gledaj, viš kako. Šta misliš o kočenju, drugarice, u autobusu? Ništa ne govori. Njen tu ne interesuje. Njen ne interesuje ni ovo Ovča, Borča, Krnjača. Ona živi na Konjarniku. Na Konjarniku kanalizacija ima. Ima. Pozdrav za Borčane, Ovčane, onda Krnjaču i te ljude koji su stradali nepogoda. Ali nadajte se da će od marta da krenu radovi za kanalizaciju, a dok se uradi treba još godin dana. Znači tek do 2021. imat ćete kanalizaciju, tako da bit ćete u modernom vremenu, a ovi su se sad u kredit digli, što je to za njih 50 miliona dolara? Nije u redu, nije u redu da čovjek siromašan bude u vodi i da mu kuća bude vlažna i da niko ništa neće da uradi u mraku. Au! Au! Teke kad je navrla voda u Krnjači, Ovči, Borči, onda je, brate, skupili se spasioci da spašavaju ljude. Znači, čovjek kad ko nadi, ode čovjek da se kupa i kad umre, oni kažu, jao, mi spasioci, sad ćemo da ga spašavamo. Znači, kasno spasioci stiže. Tako ti je to. Kad navrne voda 3 metra, onda ovih belovski program dođu da kažu, izvinite, kolika je voda bila? A on kaže čovjek, pola metra. Znači, vi dođete i još kad nema vode, kad si suši voda, dođete. Nisi bili tu kad je navrala voda, drugarice, uživa program RTS-a iz Borče, Ovče i Krnjače sa vodom na čelu. Da. Niko nije spasitelj, jedino ja spašavam ovaj narod od ovih demona.